Budžet za 2018. godinu izvršen je u iznosu od 16 miliona 47 hiljada maraka. Od navedenog iznosa budžetski prihodi su 9 miliona 47 hiljada maraka, dok je 2 miliona KM transfer Vlade Republike Srpske za izgradnju pozorišta i 5 miliona ostvareno je po osnovu emitovanja obveznica. Također bitno je reći da smo 2018. godine nakon niza godina deficita uspjeli da ostvarimo i značajan suficit, nešto preko 600 hiljada konvertibilnih maraka koji smo iskoristili za pokriće deficita iz ranijeg perioda, odnosno imamo plan da sve deficite pokrijemo sa 19. i sa 20. Budžet za 2018. godinu i njegovo izvršenje karakterišu značajne ulaganja u infrastrukturu, što je nastavljeno i ove godine. Načelnik Ćosić je najavio da bi u naselju Čiča uskoro trebalo da počne rekonstrukcija ulice Generala Dragoljuba Draže Mihajlovića, a bit će raspisani tender za izgradnju studentskog doma u vrijednosti od 6 miliona KM. Prošle godine počela izgradnja pozorišta, to finansiramo, izgradnja trga zahvaljujući sredstvima Vlade Srbije koji će biti završen ove godine, izgradnja dvorane koja će biti završena u ovoj ili u prvoj polovini iduće godine, s obzirom se radi o jednom kompleksnom projektu. Izgradnja ulice Dečanska započela, bit će ove godine završena. Izdvojili smo novac od obveznica za gradski park koji smo, evo, završavamo njegovo projektovanje ovih dana, a započinjemo izgradnju neka 2 mjeseca. Klub odbornika SDS-a bio je uzdržan prilikom glasanja u izvještaju o izvršenju budžeta za prošlu godinu, kao i o izvještaju o poslovanju Doma zdravlja. Ja lično, kao odbornik Srpske demokratske stranke, imam neke primjedbe od stanovnika i građana, tačnije korisnika usluga javne zdravstvene ustanove Dom zdravlja Istočno Sarajevo, da pojedini rukovodioci koji su na rukovodećim mjestima u Domu zdravlja ne dolaze na posao, eventualno ako dolaze zadrže se sat, dva i odu. Imamo probleme u Domu zdravlja da nekada hvale određeni lijekovi i preparati za pacijente, korisnike usluga Doma zdravlja i zato smo bili uzdržani. Odbornicima je podnesena informacija da je do sada na području opštine Istočno Sarajevo, Istočno i Liđa registrovano 14 pacijenata oboljelih od morbila i da je proglašena epidemija. Ja bih apelovala na građane i roditelje da vakcinišu djecu. To je jedini način da spriječimo epidemiju i da zaštitimo mali broj djece koji iz nekih zdravstvenih razloga nisu u mogućnosti da se vakcinišu. Mi smo poslovali sa dobitkom od 33 hiljade. Prošle godine smo završili i dogradnju, drugu fazu dogradnje Doma zdravlja. U toku je preseljenje i opremanje novih prostorija. Kada je riječ o mjerama populacione politike koje su odbornicima danas predstavljene, Ćosić je naveo da je u opštini Istočno Novo Sarajevo u posljednjih 5 godina zabilježen pozitivan migracioni saldo, što je od velikog značaja jer bez stanovništva nema napretka ni novog infrastrukturnog razvoja.